pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. U današnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Sutra održavanje sjednice Komisije za usaglašavanje različito usvojenih tekstova boračkog zakona. Centralna izborna komisija privodi kraju proces ovjere kandidatskih listi i kandidata za predstojeće opće izbore u našoj zemlji. Sutra počinju radovi na sanaciji mosta u naselju Talijani u mjesnoj zajednici Siminhan. Na području Tuzlanskog kantona od početka godine do danas ukradeno 47 automobila. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu u emisiji sa vama Selma Jatić. Želite zaštititi svoj organizam, usporiti starenje, održati vitalnost i dobro zdravlje? Preporučujemo vam Curcumin Forte, najnovija formula koja djeluje 20 puta jače. Curcumin Forte čuva vašu jetru i zglobove, štiti vaše srce i krvne žile, ublažava simptome alergija te održava zdravlje i vitalnost cijelog organizma. Neka i vaše zdravlje čuva najmoćniji antioksidans iz prirode. Curcumin Forte. Potražite u svim apotekama. Zada Pharmaceuticals. Dobar vam dan. Nakon što u ponedjeljak nije održana sjednica Komisije za usaglašavanje različito usvojenih tekstova zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, trebala bi biti održana sutra. To je termin u koji borci, ali i svi stanovnici Bosne i Hercegovine polažu velike nade, budući da će, ukoliko se sporna greška ne ispravi, cijela federacija ponovo zapasti u saobraćajni kolaps. Podsjetimo, problem oko kreiranja novog zakona stvorio je amandman koji definiše način procjene boračkog dodatka kojeg je komisija usvojila, iako je u oba doma parlamenta federacije isti bio odbijen. Sve to prouzrokovalo je pravnu konfuziju zbog čega su borci, kako ističu, postali taoci predsjednika imenovane komisije Jasenka Tufekčića. Znamo je najvažnije da se izborni zakon usvoji, da on prođe oba doma parlamenta. A kad imamo zakon, onda ga mi možemo dorađivati. Ovako, mi sad imamo zakona i tako da smo mi najoštećenija populacija što se tiče tih boračkih nekakvih kategorija. Evo, nijedan zakon nije dobar, nije savršen, niti će kad biti, ali mi ovaj zakon dorađivali tako da bi on pokušali da ga napravimo što bolji i što prihvatljiviji za sve borce. Stanovnici Talijana, naselja od centra grada udaljenog tek oko 4 km, uskoro bi mogli biti zadovoljni svojom istrajnošću. Poslije nedavno objavljene priče naše medijske kuće kojom smo skrenuli pažnju na svakodnevne probleme običnih ljudi, most koji je kao jedina tačka spajanja lokalnog stanovništva sa gradom pretvoren u tačku razdvajanja s gradskim vlastima, konačno će, čini se, biti saniran. Svoje radikalne poteze stanovnici ovog tuzlanskog naselja privremeno su odgodili, a iz gradske uprave i javnosti su se konačno obratili. Od posljednjih obilnih padavina, koje su i ljudima i prirodi u tuzlanskom kantonu nanijele velike štete, u tuzlanskom naselju Talijani stanovnici su dobili samo dvije stvari. Proglašeno stanje, elementarne nepogode za mjesnu zajednicu u kojoj su smješteni i pažnju naše medijske kuće koja je izašla na teren. Kažu, prvi su to veći pomaci koje su ostvarili u dugogodišnjoj borbi koju vode na dva fronta. Na jednoj strani s prirodom koja je sve samo nepredvidiva i ignorantskim odnosom gradske vlasti koja, ističu, ne shvata ozbiljnost situacije u kojoj se oni nalaze. Prije 15 dana je poplava bila i odnijela je jedan dio mosta. A nije samo i poplava i prije toga. Mi smo dolazili nekoliko puta, sanirali taj most. Dakle, mi mještani odavde iz ovog naselja smo nekoliko puta sanirali most. Ovaj most treba popraviti. Evo vidimo, danas došli su ljudi samo da izmijeni nekoliko daski i to nije rješenje. Zbog muke koju već godinama svakodnevno muči skoro 300 domaćinstava, a o kojoj je radiotelevizija Slon proteklih dana izvještavala, stanovnici Talijana odlučni su u svojoj namjeri. Želi da konačno započne sanacija njihove jedine putne veze sa gradom, kojem, iako to most ne pokazuje, i oni pripadaju.
Ako ne dobiju, izaćemo na cestu pa ćemo blokirati, morat ćemo, nužda će nas natjerati. Blokirat ćemo saobraćajnice sa oba dvije strane pa vidit ćemo šta ćemo napraviti. Mi moramo, jer na drugi nagone moramo to da radimo, ne možemo preći. Mještani Talijana koji su ove srijede bili spremni usporiti ili u potpunosti prekinuti saobraćaj na magistralnom putu Bijeljina-Tuzla, mnogo puta su do sada ukazivali na problem nesigurnog mosta. Kažu, pritiskali su i mjesnu zajednicu te polagali nade u resorne gradske službe. Međutim, posljednja kiša prelila je i onako odavno već punu čašu njihovih nakupljenih problema. Ovaj most je podnešen još 10 puta i zahtjev podnošen od strane građana naselja Talijani da se taj most renovira, da se uradi kako treba. Malo prije je kamion došao sa Rajka, dovukao je 3 fosne, neki normalno mještani nisu dozvolili da se to radi i u svakom slučaju oni su obećali da će sutra od 8 sati kompletan most raditi. Tek 3 grede koje su iza službe za komunalne poslove grada Tuzla danas poslali na adresu Talijana izazvali su revolt stanovnika ovog tuzlanskog naselja. U velikom broju okupljeni mještani novo krpljenje mosta nisu dozvolili, jer kako kažu ne žele kratkotrajno nego rješenje koje im se s prvom novom kišom neće raspasti pod nogama. Na sve ovo danas je reagovala i nadležna služba najavivši kako radovi u ovom dijelu grada samo što nisu počeli. Taj most u Talijanima će biti alternativni most kad se budu izvodili radovi na mostu u naselju Gore Jahić i Tanović. I u tom momentu smo mi planirali svakako izvođenje radova na zamjeni kompletne kolovozne konstrukcije mosta, a ne samo popravku poslije ovih posljednjih poplava. Služba je svakako planirala izvođenje radova na zamjeni dijela kolovozne konstrukcije mosta zbog izvođenja radova na mostu uzvodno 100 i nešto metara gore iznad treba da se počne raditi novi most kako bi se taj koristio kao alternativni. Ranije danas javnosti je stiglo i obavještenje iza službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzla. Njim se mještani Talijana pozivaju na saradnju, a ostali stanovnici Tuzle na razumijevanje budući da će rekonstrukcija spornog mosta početi već ovog četvrtka, tačno u 8 sati. Saobraćaj će tako u ovom naselju biti potpuno obustavljen, dok bi preko novog mosta stanovnici mogli prelaziti do kraja ovog mjeseca. Iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla obavještavaju građane naselja Kula, Medenice, Talijanuša, dio naselja Vrapče i ulice Murad Bega Zajmovića da će imati zastoj u vodosnabdjevanju sutra 9. augusta u vremenu od 8 do 15 sati zbog sanacije, odnosno izmještanja dijela cjevovoda na putu za Ilinčicu. A zbog izvođenja radova na vrelovodnoj mreži sistema daljinskog grijanja u ulici Radeta Peleša kod Male pijace, dio saobraćajnice će biti zatvoren za automobile. Ovaj režim saobraćanja važi i za sutra, saopćeno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je do isteka roka 24. jula primila oko 95.000 prijava birača za glasanje izvan Bosne i Hercegovine, a do jutros je obrađeno 75.000. Kazala je glasnogovornica CIK-a Maksida Pirić. Po njenim riječima, od 75.000 obrađenih, 8.000 ne ispunjava uslove za ovjeru. To znači da im nedostaje neki od potrebnih dokumenata ili je dostavljeni dokument nevalidan, odnosno obrazac nije potpisan ili nije uopšte dostavljen. Od obrađenih prijava najviše ih je stiglo iz Republike Hrvatske, oko 20.000, iz Srbije oko 12.000, te iz Njemačke blizu 10.000. Pirić kaže da CIK privodi kraju proces ovjere kandidatskih listi i kandidata za predstojeće izbore u Bosni i Hercegovini. Aviokompanija Vision nije bila u stanju realizovati potpisani ugovor sa Uredom za hađ i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Dva puta su odgađani najavljeni letovi aviona s hodočasnicima iz Bosne i Hercegovine. Direktor Ureda za hađ i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Muderis Nezim Efendija Halilović, je kazao da su u toku pregovori sa aviokompanijom Turkish Airlines. Izvjesno je, kazao je Halilović, da će pregovori biti uspješni i da će prva grupa hodočasnika za Medinu sa Međunarodnog aerodroma Sarajevo krenuti sutra. Hodočasnicima koji su stigli iz Bihačkog muftijstva osigurani su smještaj i hrana do termina leta. Hodočasnice će do svog leta biti smještene u zgradi ženskog odjela Gazi Husrev Begome Medrese u Sarajevu, a hodočasnici u Medresi Osman Efendija Ređović u Visokom. Još nije utvrđen datum polaska hađija iz Tuzlanskog kantona, s obzirom da se pomjeranje leta prve grupe odražava i na raspored polaska ostalih grupa.
Ima li iko da prilikom kupovine automobila, posebno novog i skupocjenog, sa strahom ne pomisli na krađu? Krađa automobila čest je slučaj u Bosni i Hercegovini. Najčešće se kradu skupi automobili, a ponekad kod vlasnika ne budu niti jedan dan. Mnogi od tih automobila, vjerovali ili ne, nemaju nikakvu zaštitu od lopova, što njima dodatno olakšava posao. Mi smo istražili koliko se to često automobili kradu u našem kantonu, ali i kako da zaštitite svoje vozilo od kradljivaca. Arnela Šiljković. Na području Tuzlanskog kantona od početka ove godine do danas ukradeno je duplo više automobila nego tokom prvih šest mjeseci prošle godine, ukupno njih 47, a od tog broja 35 još uvijek nije pronađeno. Najviše vozila je ukradeno na području grada Tuzle 27, zatim slijedi Lukavac, Gračanica po 4, Srebrenik 6. Ovdje treba napomenuti da je upravo policija Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona riješila 12 slučajeva iz 2018. godine protiv 10 lica je podneseno izvještaj nadzornom kantonom tužilaštva učinjenom krivičnom tijelu. Iako kradljivci uglavnom biraju skuplja vozila, odnosno ona kojih će se lako riješiti na tržištu i koja će im donijeti više novca, mnogo je slučajeva kada lopov odluči ukrasti starije vozilo samo zbog toga što nema nikakav vid zaštite. Na meti kriminalaca najčešće su putnička motorna vozila mlađe starosne dobi, a to su Škode, Volkswagen, Mercedes, BMW, Audi, odnosno skupocjena putnička motorna vozila koja se vrlo lako mogu prodati na tržištu. Što se tiče putničkih motornih vozila koja su imala bilo kakav vid zaštite, oni su za kriminalce, hajde kažemo, ne nedostupni, nego jednostavno ne žele trošiti to vrijeme kada imaju veliki broj putničkih motornih vozila koje nemaju nikakvu zaštitu, ta vozila su lako mete i lako se kradu. Iako se kaže da za lopova ne postoji brava koju ne može otvoriti, zaštititi svog limenog ljubimca možete na više načina, a jedan od njih je ugradnja GPS sistema koji u potpunosti prati kretanje vašeg vozila. A GPS satelitsko praćenje vozila prvenstveno omogućava znači uvid 24 sata na aktivnosti vozila bez obzira da li se vozilo kreće, miruje ili ima neku drugu aktivnost. Mogućnost zaštite vozila je na principu da vozilo ne može uplatiti niko osim vlasnika, ako govorimo o sigurnosnim privjescima, da i tako nazovemo. Ukradeno vozilo se uvijek može ugasiti, znači imobilizirati putem SMS poruke. Ovaj uređaj za praćenje vašeg automobila dobro je skriven i nije vidljiv kradljivcu. Osim što niko osim vlasnika ne može upaliti automobil, GPS sistem zaštite u stalnoj vezi sa vlasnikovim mobitelom, te ga SMS porukom obavještava čak i ukoliko je neko otvorio vrata automobila ili ga pomjerio. Prikaz korisničkog računa usluge GPS satelitskog praćenja vozila, znači s tim što se satelitskim praćenjem vozila može pratiti vozilo, može se pratiti lice koje upravlja vozilom i mogu se pratiti robe, jel, teret, bilo što je na vozilu. Evo recimo primjera jednog od vozila, s tim što se znači na vozilu može očitati ko je vozač, trenutni vozač vozila. Može se znači vidjeti njegova trenutna lokacija s brzinom kretanja. Osim ovog načina zaštite, svoj automobil možete sačuvati od kradljivaca i ugradnjom alarma ili mehaničkim putem blokade volana takozvanom lavljom kandžom. Mehanička blokada, osim što je najjednostavnija, dovoljna je da kradljivac počne tražiti lakšu metu, jer kako bi ju uklonio morao bi oštetiti volan, što bi mu otežalo dalju prodaju auta. A ukoliko ste od onih koji ne žele razmišljati kako će sačuvati svoj automobil, još jedna od mogućnosti je i da uplatite kasko osiguranje koje će vam u skladu sa svojim pravilima nadoknaditi štetu. A bez obzira na činjenicu da je od lopova teško sačuvati bilo koju bravu, da ne biste bili dio crne statistike s početka ove priče, posavjetujte se sa onima koji znaju kako sačuvati vaše vozilo. U Narodnoj i univerzitetskoj biblioteci Derviš Sušić prezentovan je kooperativni online sistem i servis Bosne i Hercegovine COBIS BiH, koji omogućava umrežavanje biblioteka i online pretragu knjiga. Prezentaciji su prisustvovali i predstavnici biblioteka koje su potencijalni članovi sistema, a porazna je činjenica da su trenutno u sistem COBIS priključene samo Narodna i univerzitetska biblioteka te 4 biblioteke univerziteta u Tuzli. 2018. godine članstvo u sistemu COBIS je sasvim besplatno, pa je to odlična prilika i za ostale biblioteke da se priključe savremenom sistemu bibliotekarstva.
Dosadašnji način potrage čitalaca za knjigama i znanstvenim radovima znatno se mijenja i osavremenjuje, te je već sada u online formi. Sistem koji to omogućava naziva se COBIS, a on je danas prezentovan u Narodnoj biblioteci Derviš Sušić, gdje su bili prisutni i predstavnici biblioteka koje su potencijalne članice. Koliko je sam sistem značajan pokazuje i činjenica da je on jedan od obaveza koje propisuje Evropska unija. Osnovna svrha sistema COBIS je da umreži biblioteke, olakša potragu za knjigama i na jednom mjestu oformi bazu podataka, znanstvenih radova, kataloga, publikacija i ostalih vrsta knjiških izdanja. COBIS se koristi za povezivanje biblioteka u jedinstven bibliotečko-informacijski sistem sa uzajamnom katalogizacijom i ima mnoge funkcije virtualne biblioteke, što predstavlja savremeni vid poslovanja svake biblioteke danas. No, iako tako rade savremene biblioteke, kada je u pitanju Tuzlanski kanton, u sistem COBIS uključeno su samo Narodna i Univerzitetska biblioteka Derviš Sušić i 4 biblioteke Univerziteta u Tuzli, a cilj ovakvih sastanaka je da se i ostale biblioteke priključe. Ove godine priključenje sistemu COBIS sasvim je besplatno i to predstavlja odličnu priliku za veliki broj biblioteka da prate savremene trendove. To je kopča sa znanjem, sa modernim znanjem, sa Evropom. A to moderno znanje omogućava informacije o knjigama, publikacijama koje su objavljene i koje se nalaze u bibliotekama. Ovim sistemom nikada nije bilo lakše pronaći potrebnu literaturu i usvojiti znanje koje želimo. COBIS je nepregledna biblioteka, sistem gdje se nalazi nepregledno blago, a to blago svakako jesu knjige. Biblioteke će priključivanjem omogućiti Bosni i Hercegovini da dostigne standarde koje se od njih traže, a naše društvo će imati priliku da koristi moderne sisteme za pretragu različitih znanja. Pratili ste Crno i bijelo. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.